Srpska fudbalska liga nastavljena je proteklog vikenda utakmicama 10. kola. Sloga je u Kraljevu doživjela 6. prvenstveni poraz, ovoga puta od Tutina rezultatom 0-2, poluvreme 0-1. Beli su odigrali najslabije ove sezone, a prvi gol su primili već u prvom minutu. Posle ove greške Gočobije, Tutinci su znali da iskoriste poklon, strelac Hadžibulić. Ovo je bila jedna od retkih šansi Belih. Odlični golman gostiju Mladenović odbranio je šuteve Panića i Veljovića, a Matija Jovanović je šutirao nebu pod oblake. Gosti su duplirali vođstvo posle prvog kornera na meču. Strelac Rašljanin, koji je uz malu pomoć vetra, iznenadio Grujičića. Posle toga još ova situacija kada je prvo šut Savića odbranio Mladenović, a onda i ovu bombu Veljovića. Tako je Sloga sa 4 boda ostala na poslednje mesto na tabeli bez pobede posle 10 kola, a Sloga prvenstveni triumf čeka od 14. maja. U narednom kolu Sloga gostuje Realu iz Podunavaca. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 10. kola Kadetske fudbalske lige Srbije. Kiker je u Kraljevu pobedio tim Jagodine rezultatom 3-1, golovima Jusufovića sa bele tačke, Živkovića i Dimitrijevića. Kadeti Sloge su nesrećno poraženi u Beogradu od Grafičara rezultatom 1-0. Kiker je 12. na tabeli sa 12 bodova, dok je Sloga 14. na tabeli sa 8 bodova. U narednom kolu Sloga u Kraljevu dočekuje tim Brodarca, dok Kiker gostuje Novosadskoj Vojvodini. Na terenima Šumadijsko-Raške fudbalske zone proteklog vikenda odigrane su utakmice 9. kola. Rezultati: Šumadija 1903, Gruža 0-0, Trepča Karađorđe 1-1, Goč Polet 3-1, Korićani Jošanica 2-0, Budućnost Napredak 5-1, Srbija Mokra Gora 1-1, OFK RAS Bane 1931 1-2. Na tabeli vodi Bane 1931 iz Raške sa 23 boda, ispred Jošanice sa 19 bodova. U okružnoj fudbalskoj ligi proteklog vikenda odigrane su utakmice 8. kola. Rezultati: Proleter Borac Vraneši 1-5, Budućnost Miločajac 4-2, Ribnica Koštampolje 4-2, Radnik Mladost Tvrdila 3-1, Tavnik Jedinstvo 2017 3-1, OFK Progorelica Rudar 3-0, Ibar Omladinac 1-1. Borac iz Vraneša vodi na tabeli sa 19 bodova, ispred Ibra iz Mataruške Banje sa bodom manje. Utakmicama 10. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo Međuopštinske fudbalske lige Kraljevo. Rezultati: Morava Mrsać Mataruge 2-0, Mlada Krila Kraljevo Hajduk 3-1, Mineral 2015 Zvezda 1-3, Omladinac Bogutovačka Banja 0-2, Jedinstvo Dragosinci Apolon 2018 2-1, Magnohrom Jovo Kursula 1-1, Lazac Popović i Vrnci 1-0, Gruža Jedinstvo Godačica 5-4. Na tabeli vodi Zvezda iz Čukovca sa 23 boda, ispred Jedinstvo iz Godačice sa 19 bodova. Na terenima Gradske fudbalske lige Kraljevo proteklog vikenda odigrane su utakmice 7. kola. U grupi Ibar postignuti su sledeći rezultati: Studen Vitez Budućnost Samajla 1-2, Biljanovac Mladi Radnik 1925 6-2, Partizan Stara Čaršija 5-0. U ovom kolu slobodan je bio Granit iz Jošaničke Banje. Biljanovac vodi na tabeli sa 18 bodova. U grupi Morava u redovnom 7. kolu postignuti su sledeći rezultati: Šumadija Morava Sirča 5-0, Zgodačica Milakovac 2018 utakmica odložena, Mladost 1925 Sloga Obrva 2-2, Stubal Vrnjačka Banja 3-0. U ovom kolu slobodna je bila Mladost 1981 Štulca. Na tabeli vodi Stubal sa 16 bodova.